Kako su i obećali organizatori, turistička organizacija i opština Bar, 10. jubilarno ljeto sa zvijezdama koncipirano je da udovolji različitim muzičkim ukusima. Fanovi narodne muzike su više nego zadovoljni jer su na šetilištu Kralja Nikole uživali uz hitove jedne od najvećih folk zvijezda u regionu, Halida Bešlića. Drago mi je da sam pozvan, da će to biti, ako Bogu da, večeras jako dobro. Ja ću potruditi da bude dobar koncert. Ono što ja najbolje mogu da pjevam i da moje pjesme budu na repertuaru svima dostupne večeras. Nadam se da će biti jedan koncert koji ću ja pamtiti. Upravo je tako i bilo. Nakon nastupa Halid nam je kazao da je ovo bio koncert koji će dugo pamtiti. Samo za tebe. Utisci su fenomenalni, ja posjećujem uglavnom svakog petka ova dešavanja. Halid Bešlić je inače moja ljubav, sve njegove pjesme volim i stvarno je sve prekrasno. A najviše koju pjesmu? Prvi poljubac. Fantastično, ovo je najveći pogodak ikada koji su organizovali, najbolji pjevač koga su doveli i treba što više ovakvih ljudi da dovode stalno. Sve je idealno. Svaka čast na organizaciji, na svemu. Mada su ukusi različiti, ali do sada čini mi se da je ovo najbolje. Drago mi je što napokon imamo neka dešavanja u baru da okupimo ljude i da uživamo svi zajedno. Halid Bešlić je već 4 decenije na muzičkoj sceni. Za to vrijeme objavio je 16 albuma i imao preko 1000 solističkih koncerata i 500 nastupa u humanitarne svrhe. Na koncert u baru došao je da podrži kolegu i prijatelje zvijezda crnogorske folk muzike Zoran Kalezić, koji je nedavno obilježio 50 godina na muzičkoj sceni i tim povodom upravo sa Bešlićem snimio duetsku pjesmu. Došao sam da uživam, iskren da budem, pošto smo cijelo život drugari, prijatelji, kolege, radili smo taj duet lijepi, Dragana Radulovića tekst predivni za moj jubilarni 50 godina bavljanja muzikom. I šta da kaže, Halid je jedan čovjek koji je i topa u duši, koji je tako rijedak čovjek na estradi. I meni je bilo stid da ne dođem iz Dalnog grada, da budem sa njim, malo se družimo i svakako da odslušam koncert. I uvijek u nama koji smo starija generacija, uvijek je neki koncert nešto novo čujete. I mi to čujemo, najbolje kolege. Nastup u baru Halid Bešlić, koga nazivaju kraljem Meraka i Sevdaha, završio je upravo pjevajući zajedno sa publikom najpoznatije Sevdalinke.